Gradonačelnici Bilog Polja, Pljevalja, Podgorice i Cetinja, ako su imali nedoumica, mogu da odahnu, jer po istraživanju imaju podršku preko pola biračkog tijela. Manjina Budvana, Ucinjana, Novljana, Nikšićana i Kolašinaca iskazala je povjerenje svojim predsjednicima opština. Kada govorimo o povjerenju u predsjednika opštine, odnosno gradonačelnika, nekako kao da su se ujednačile dvije grupe opština. Rad vlade podržava većina u Pljevljima, Bijelom Polju, Podgorici, Nikšiću i Cetinju. Brojke znatno padaju u Kolašinu, Budvi, Herceg Novom i Ulcinju. Ako uporedimo jednu opozicionu opštinu, kao što je Pljevlja, imate veliku podršku vladi, a s druge strane interesantna je nalaz za Budvu, gdje vladajuća koalicija ima ubjedljivu većinu, a podrška je prilično niska, 28,5%. Akcenat istraživanja bili su stavovi o Evropskoj uniji po opštinama. Da se sjutra glasa o priključenju, najviše pristalica bilo bi u Pljevljima, Bijelom Polju i Ulcinju. Kolašinci, Novljani i Cetinjani nisu oduševljeni integracijom. Ono što ipak ohrabruje jeste da u najvećem broju ocjena on je iznad dvotrećinske podrške. Brojne su prepreke ulaska u Europsku uniju, građani ih drugačije rangiraju po opštinama. To su između ostalog korupcija i kriminal, komplikovani uslovi priključenja i loša administracija. Svi ostali ponuđeni modaliteti koje možete vidjeti, nesposobni političari, nenaklonjene pojedine članice EU, nepoštovanje ljudskih prava, kao i sama nespremnost građana, vide se tek kao značajni, ali dopunski faktori koji otežavaju mapu Crne Gore ka evropskim integracijama. Za NATO su najviše Ulcinj, Pljevlja i Podgorica, najmanje Nikšić, Kolašin i Herceg Novi. Ono što jeste možda iznenađenje u odnosu na rezultate koje smo očekivali jeste prilično velika podrška u Pljevljima. U svim opštinama većina misli da je Crna Gora potencijalni kandidat za članstvo, iako ona već ima kandidatski status. U opstanak Unije najviše vjeruju Ulcinjani, a najmanje Budvani.